Program počinje u 11 sati razgledanjem grada i Petrovaradinske tvrđave otvorenim autobusom. Program na štrandu podrazumeva promocije turističkih ponuda gradova koji učestvuju, ali i bogat kulturno-zabavni program koji će se odvijati na Bini. Ono što je posebno bitno je da istaknemo da će celog dana od 2 sata do 8 sati uveče na platou, na glavnom ulazu kod štranda, svi posetioci moći da vide šta je to zanimljivo što za ovu turističku sezonu nude turističke organizacije iz cele Srbije, ali i šta je to zanimljivo u turističkoj ponudi grada Novog Sada i okoline. Gradovi koji učestvuju u kampanji Moja Srbija, pored Novog Sada, su Užice, Novi Pazar, Leskovac, Niš, Subotica, Čačak, Kraljevo, Kragujevac i Beograd. Turističku ponudu će u subotu na štrandu promovisati i turističke organizacije Vojvodine i Sremskih Karlovaca. Od naših agencija, od naših ugostitelja i svih učesnika tražili smo da imaju konkretne programe, tako da ćemo imati prezentaciju i aktivnog odmora, terenskog jahanja konja, promocije wellnessa, hotela, ugostiteljske ponude. Tako da ova ponuda će biti interesantna ne samo za turiste koji posećuju Novi Sad, već i za naše sugrađane. Ja pozivam sve građane da dođu, da obiđu karavan i verujem da će svako naći nešto interesantno. U popodnevnim satima sve posetioce očekuju promocije festivala Exit i ulični svirači, predstavljanje kandidature za Omladinsku prestonicu Evrope 2018. kao i za Evropsku prestonicu kulture 2021. Za 18 sati predviđena je dodela nagrada 52 vikenda u Srbiji Koliko poznaješ Srbiju, gde će Mira Banjac dodeliti nagradu za Atomsku banju Gornja Trepča. O 19 sati nastupit će DJ-evi.